Moskva vidi kritike koje je povodom ruskih predsjedničkih izbora uputio generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg kao pokušaj otvorenog mešanja u unutrašnja pitanja Rusije, rekla je portparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova. Komentar generalnog sekretara Alijanse o tome da izbori u Rusiji, kako je on to rekao, nisu bili ni slobodni, niti pošteni, smatramo pokušajem grubog mešanja u unutrašnja pitanja naše zemlje, istakla je Zaharova na brifingu. Prema njenim rečima, iznenađujuće je čuti takve izjave od zvaničnika organizacije koja pod vođstvom Vašingtona ima dugu istoriju politike moći i direktne vojne agresije protiv nezavisnih država. Danas se od većine trenutnih takozvanih lidera alijanse i ne može očekivati ništa drugo. Oni okreću glavu, čak i opravdavaju napade ukrajinskih terorista zapadnim oružjem na ruske građane koji su mirno glasali na biračkim mestima, ali su spremni da sude o legitimnosti izbora u svim delovima sveta. Nemaju pravo na to, dodala je ona. Predsjednički izbori u Rusiji održani su proteklog vikenda, a predsjednik Rusije Vladimir Putin je prema još nezvaničnim rezultatima osvojio 87,28% glasova, prenijeli su mediji.